Državna i gradska politika nisu samo naša stvar, već i javna stvar. Kao što je poznato, nedavno je došlo do određenih noviteta u odborničkim klubovima u Gradskoj skupštini kao rezultat dešavanja u pokretu Evropa sad. To je kod novinara otvorilo pitanja, a kod građana brigu na istu temu, a to je svakako stabilnost vlasti. Ova konferencija je dobar povod da stavimo tačku na špekulacije i pretpostavke, a da građane i građanke i njihove potrebe vratimo u centar zbivanja, pažnje i rada. Vlast u Podgorici je na današnji dan apsolutno stabilna. Lično sam posvećena tome, moja komunikacija predstavlja i most i oslonac u većini i to je moje opredeljenje i u narednom periodu. Nova podgorička vlast još uvijek nije napunila godinu dana rada, a za to vrijeme na račun aktuelne gradske uprave nije bilo kritike od strane bilo kog pojedinca ili političkog subjekta parlamentarne većine. Naprotiv, imali smo zajedničku posvećenost rešavanju problema. I to je prvi i najlogičniji odgovor na temu stabilnosti vlasti ili jednostavnije kazano, nema povoda da bude drugačije. Želim da izrazim zadovoljstvo što su iza nas konačno vremena kada su se stranački razlozi, koji su sasvim legitiman demokratski proces, prelivali na političku stabilnost u državi i gradu. To vidim kao novu političku vrijednost. Jer grad nije jedna partija, jer država nije jedna partija. To je zreo i odgovoran pristup. Podsjetimo se, građani i građanke Podgorice su pokazali veliku upornost i interesovanje i strpljenje da dobiju novu vlast. Izborna volja građana je neporeciva i ona predstavlja temelj naših odnosa i naše politike. Odgovor o važnosti da gradska politika bude stabilna, a interes građana ostane na prvom mjestu, leži u činjenici da bilo kakva promjena ili provociranje novih izbora ostvarilo bi se jedino sa političkim strukturama koje su građani sa razlogom poslali u opoziciju poslije 3 decenije. Po onome što su moja saznanja, moja komunikacija i moje uvjerenje, o takvom potezu u ovom trenutku niko ne razmišlja. U narednom periodu očekujem punu kooperativnost i saradnju sa vladom Crne Gore na polju rešavanja zadataka i infrastrukturnih projekata u glavnom gradu. Želim da izrazim zadovoljstvo što su se najviši funkcioneri najvećih zemalja Evropske unije pohvalno izrazili o radu crnogorske izvršne vlasti. Vidjeli ste da je juče šefica njemačke diplomatije pohvalila reformski kurs. Posebno mi se svidjela, kao i većini građana, ocjena Evropskog komesara za proširenje i susjedstvo Olivera Varhelija, koji je tokom posjete našoj državi saradnju sa predsjednikom države, predsjednikom vlade i predsjednikom skupštine nazvao više od koalicije. To je dobar uput i posticaj da tako nastavimo na putu evropskih integracija i na planu uređivanja odnosa u Crnoj Gori, glavnom gradu i svim ostalim opštinama naše države. Politička stabilnost je naše opredeljenje. Posvećenost potrebama građana našeg grada je naš prioritet. Politički analitičari, kada lociraju političke partije, govore o desnici, ljevici i centru. Legitiman je izbor svake stranke na kojoj će poziciji biti, ali je obaveza svih stranaka i političkih faktora na političkoj sceni da centar čine građani. Volja građanki i građana mora da bude centar svih naših političkih strategija i odluka. Dakle, građani su centar i u Podgorici će tako biti. Gdje sam god do sada bila i radila, građani su bili centar. Centar su bili i u teško vrijeme pandemije koronavirusom, kada sam bila ministarka zdravlja. Građani su i danas moj centar, zato što su im vrata skupštine širom otvorena, svakoga dana dolaze na razgovore sa mnom i smatram da tako treba da bude svuda i bit će svuda gdje ja budem radila. Zahvaljujem vam se puno na pažnju.